أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم I tako mi gospodara tvoga, oni neće biti vjernici dok za sudiju u sporovima međusobnim tebe ne prihvate i da onda zbog presude tvoje u dušama svojim nimalo te gobe ne osjete i dok se sasvim ne pokore. وَأَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أهواءهم واحذرهم i sudim prema onome što Allah objavljuje i ne povodi se za prohtjevima njihovim i čuva ih se da te ne odvrate od nečega što ti Allah objavljuje. فَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ A ako ne pristaju, ti onda znaj da Allah želi da ih zbog nekih grijehova njihovih kazni, a mnogi ljudi su zaista nevjernici. أَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ Zar oni traže da im se kao pagansko doba sudi? A ko je od Allaha bolji sudija narodu koji čvrsto vjeruje? Kur'an i sunnetu poslanika sallallahu alaihi ve sellem Allah nas podučava da je stvorio ljude na fitri i na hanifijetu, a zatim nam je dželevala u Kur'anu objasnio šta je hanifija, na kojem je bio Ibrahim alaihi salatu wasalam. Zato ako te interesuje šta je hanifija, koja je osnova islama, to je osnova islama, u njoj nema opravdanja neznanjem i sestrama neznanja od pogrešnog tumačenja, to je stevila, ičtihada ili slijepog sljeđenja. Ko nema osnovu islama, on je kafir. Ko ima osnovu islama, on je musliman. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadisu kutsi da je rekao Allah dželle veala, inni khalaqtu ibadi kullahum hunafa, fajtalathum ash-shayatin, faharramat alayhim ma ahlaytu lahum, au kama qal. Ja sam sve moje robove stvorio pravovjernim. Hunafa. Vidite kako je Allah stvorio ljude. Hunafa, žena hanif, pravovjeran. Ko je hanif? Al-hanif, al-mu'rid ani shirk wal-muqbil ala Allah. Onaj koji se odrekao shirka, a koji se posvetio i predao Allahu. Allah te bareke ve taala je posvjedočio on lično la ilaha illallah i pozvao u la ilaha illallah i objasnio značenje la ilaha illallah i pogledajte vrijednost toga kod Allaha dželle veala. Kad otvoriš Allahu te bareke ve taala knjigu, pogledaj ti šta ti tvoj gospodar kaže od početka do kraja. Allah je posvjedočio svojim riječima i svojim djelima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alejhi salatu vesselam. Kaže Allah dželle veala, šehid Allahu ennehu la ilaha illahu. Vidite ovo, subhanallah. Allah svjedoči ennehu la ilaha illahu. Da nema ma'buda osim njega. Da nema ilaha osim njega. To jeste, da nema nikog dostojnog ibadeta osim njega. Allah to svjedoči. Wal malaike, i melek, wa ulul ilmi, i oni koji imaju znanje, to jest učeni. O imen bil kist, i da postupa pravedno, po pravdi. Kako je Allah te barak i vatara nazvao, draga moja braća i poštovane sestre? I ko su učenjaci? Koji ulema ovdje? U govoru Allah te barak i vatara, koji ulema? Ko su učenjaci? Učenjaci su oni koji svjedoče riječima i dijelima, akidom i pokornošću, la ilaha illallah, i da Allah pravedno postupi. Ima li šta jasnije od Allahove dželle veala knjige? I odgovara poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ima li stvari koja više zaslužuje ukor od srca i od mozga koje je godinama gledao Allahovu knjigu, a još uvijek nije naučilo i nije osjetilo i do njegovog srca nije došao nur značenja onoga što Allah la haula wala kuvvete illa billah.
prava vjera, ispravna vjera jedina. Šta je to? La ilaha illallah. To jeste emara ala ta'budu illa iya. Naredio da se ne počinjavate osim njemu, da se ne pokoravate osim njemu, da ne obožavate osim njega, to jest da se ne pokoravate u zakonu i sudu osim njemu, te barake wa ta'ala. Walakin aktara nasi la ya'lamun, ali većina ljudi ne zna. Oni iako ne znaju, ako nisu na ovom dinu, nisu muslimani, pa makar se takvim smatrali. Jer islam ima svoje značenje, ko dođe sa njim, on je musliman. Ako ne dođe sa takvim značenjem, odnosno sa značenjem islama, nije musliman, pa makar mu falio samo jedan dijelić. A da li će biti kažen, ako nije došao sa značenjem islama, ovisi od toga da li se nad njim ostvari argument dolaskom poslanik od njega ili nije. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Samo tebi ibadet činim i samo od tebe pomoć tražim. To je samo se tebi pokoravam, samo se tebi ponižavam, samo se tebi podčinjujemo, samo tebe za sudiju uzimamo srcem, govorom i djelima, samo tebe volimo, samo tebe za Boga sa ljubavlju uzimamo, samo tebe za ma'buda sa strahom uzimamo, samo tebe za ma'buda kroz nadu uzimamo, kroz oslonac, kroz veličanje. I ove reči samo tebe prije glagola predstavljaju la ilaha illallah. U suri Fatiha u majetu odricanje od velikog širka i predanost Allahu dželle vala sa ibadetom, a ibadet je pokornost, ibadet je pokornost i poniznost i podčinjenost. Zato šehadet la ilaha illallah znači njegovo ostvarenje, odnosno za sobom povlači njegovo ostvarenje akidom, govorom i djelima, djelima srca i djelima tijela. Oni koji ostvare, draga moja braćo, šehadet la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, to su oni koji ga svjedoče. Oni su Allahovi svjedoci protiv ljudi, a poslanike sallallahu alejhi ve sellem Allah svjedok protiv njih. Allah tebareke ve teala je naredio da se sudi sa njegovim šerijat. Allah dželle ve ala je učinio fardom da se sa njegovim hukmom sud i obavezao je sve svoje robove na to. I suđenje onim što je Allah dželle ve ala objavio je učinio gospodar svjetova mudrošću zbog koje je objavio knjige, a ti reci poslao poslanike. Naprotiv, vrhunac mudrosti stvaranja i slanja poslanika i ispuštanje knjiga jeste obaveza suđenja sa Božjim zakonom i sprovođenje Božijeg i Allah ovog zakona i programa njegovim stvorenjem. Allah je tebareke ve teala u svojoj knjizi spomenuo i objavio ogroman broj ajeta u kojima se objašnjava i ukazuje da je suđenje sa Allahovim dželle ve ala zakonima od osobina vjernika. Normalno, jer nema imana bez toga, nema islama bez toga, naprotiv, to je od osnove islama. Kao što je Allah tebareke ve teala u svojoj knjizi ukazao da je suđenje neislamskim zakonom, tagutskim zakonom, džahilijetskim zakonom od osobina munafika. Također kaže uzvišeni tebareke ve teala u suri Nisa ajet 105: Inna anzalna ilayka al-kitaba bil-haqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah wa la takun lil-kha'inina fasima. Mi smo tebi spustili knjigu sa istinom da bi ti sudio među ljudima, da bi ti sudio među ljudima prema onome što ti Allah pokazao, a ti se nemoj rastredati u korist kha'inin, onih koji pronevjeravaju. Kaže tebareke ve teala: "Wa anihkum bainahum bima anzala Allahu wa la tattabi' ahwa'ahum." I sudi među njima prema onome što ti Allah objavio i nemoj slijediti njihove strasti. "Wahdharhum an yaftinuka an ba'di ma anzala Allahu ilayk." I čuvaj ih se i budi oprezan da te ne bi stavili na kušnju u pogledu jednog dijela onoga što ti Allah objavio. "Fa in tawallu," ako oni odbiju pokornost, to je to, krenu se, فَعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يُصِيبَهُمْ بِبَعْدِ ذُنُوبِهِمْ. Ti znaj da Allah želi da ih kazni samo, da Allah samo želi da ih kazni zbog nekih njihovih grijeha. Kaže Allah tebareke wa ta'ala u suri Al-Bakara u ajatu 213: وَأَنْزَلَ مَعَهُمُ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ فِي مَا اخْتَلَفُوا فِي. Objašnjavajući mudrost slanja poslanika i spuštanja knjiga, slušajte što kaže gospodar svjetova, ispustio je sa njima knjigu istinski sa istinom, li, to jest da bi, sa ciljem, lijahkuma bejne nas, da bi sudila među ljudima, fi mahtelefu fi, u svemu u čemu se razilazi.
له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. Njemu pripada sva hvala i na prvom i na zadnjem svijetu, posljednjem, to jest na dunjalku i na ahiretu. Walahu al-hukm, i samo njemu pripada sud. Samo njemu pripada sud. Allah nije rekao i pripada sud njemu i sud pripada njemu, već je rekao i samo njemu pripada sud. Pa je ograničio sud na sebe i sebe učinio jednim u njemu i sud učinio svojom specifikom, kao što je hamd, hvalu dželle ve ala učinio svojom specifikom, subhan, rekavši samo njemu pripada hamd. Lehu alhamdu fil ula wa la, samo njemu pripada hamd i na prvom i na posljednjem. Wa lehu alhukm, i samo njemu pripada hukm, wa ilayhi turja'un, i njemu ćete se vratiti. Inil hukmu illa lillahi yakussu alhaqqa wa huwa khairul fasilin. Sud, hukm, presuda, zakon pripada samo Allahu. Sud ne pripada osim Allahu. Je kusul hak, on govori i kazuje istinu, wa huwa khairul fasilin, i najbolje presuđuje. I pogledajte, draga moja braćo, kako je Allah dželle ve ala ovdje rekao inil hukmu illa lillah. Pa je spomenuo negaciju pa potvrdu, subhanallah. Pa je došao ajet isto u istoj formi i strukturi kao šehadet, la ilaha illallah. Inil hukmu illa lillah. Ukazujući na najjači mogući način u jeziku i šerijetu na jednoću Allaha dželle vala u sudu, isti kao isto kao što Allah tebareke ve teala jedan u svim ostalim ibadetima koji su njegovo prava, koje nam je naredio da bi imali dobro dunjaluku i ahiretu. Zato je zakon koji nije potekao iz islamske osnove, već je potekao iz tagutske osnove, tagut, bez obzira na njegovu vančinsku sliku i opis, i onaj koji njime sudi, on isto tagut. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala u suri Nisa: alam tara ila alladine yaz'umuhum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qabl yuriduna an yatahakamu ila taguti wa kad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'id. Šedećen ajet, šedećen, jesi li vidio one koji tvrde da vjeruju u ono što je tebi spušteno, to jest objavljeno, i ono što je objavljeno prije tebe? Ko će da se parniče, da se sude pred tagutem, a naređeno im je da učine kufur u njega, a šeitan želi da ih otjera, da ih odvede u daleku zabu. Kul atiju Allaha wa rasule fa in tavallahu fa in Allahi yuhibbul kafirin, fa in Allaha la yuhibbul kafirin. Reci, pokorite se Allahu i poslaniku ako odbiju, ako se okrenu, pa Allah ne voli kafire. Tahakum znači talebu fadli nizak. Da, tahakum znači traženje rešavanja spora ili traženje presude od taguta. Tahakum u stvari znači traženje rešavanja sporova i traženje presude. Ona je tahakum koji iman u Allaha dželle ve ala, to je traženje rešavanja spora pred instancama ili od instancije od osoba koji sude Allahu dželle ve ala zakonom, to je traženje presuda od ljudi koji sude Kur'anom i sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ako se ova stvar, to je tahakum, koja je u šarijetu iman, ibadet, usmjeri nekom drugom imu Allaha žele vala, a ovdje tagutu, bilo da se radi osobi ili se radi o zakonu, onda čovjek vjeruje u njega i obožava ga mimo Allaha tebareke ve teala. Važno je upravo zbog jedne šubhe koja se pojavila zadnje vrijeme, koja je aktualizirana od određenog broja ljudi koje šetan prevario zbog jednog ili više razloga, a koji se najčešće kriju iza sleđa na takozvane uleme tagute, onih koji nisu ostvarili tauhid Allaha dželle ve ala, koji ne zaslužuju da budu nazvani ulemu, koji kada definišu tahakum na način kojeg nije Allah dželle ve ala htio, i tako upadajući u veliki širk i veliki kufr zbog čega smo ih mi protekvirali. Dakle, tahakum znači traženje rješavanja spora i traženje presude, ono što je iman jeste kad se to radi, kad se to traži od Allaha ve dželle vala, knjige sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ono što je širk i što je kufr jeste kad se to traži od taguta, tagutski instanci, bilo da se radi o osobama ili se radi o zakonima i dolima. Allahu al-mustaan, la havla wa la kuvvata illa billah. Navođeni značajne jednoće Allaha dželle vala u sudu i podčinjenost i pokornost njegovom zakonu, odnosno podčinjenost njemu kroz predanost i pokornost njegovom zakonu, to je u stvari, to je islam, to je suština islama, na kojeg ukazuju riječ ilah ilah ilah.
A riječi la ilaha illallah su opšti islam s kojim si ti stvoren i na kojeg ukazuje razum i kojim pozivaju poslanici. Ova islam, on je osnova fitre i osnova hanifijeta i osnova dina. To je opšti islam, sa njim je došao svaki poslanik. Allah je tebareke ve teala u svojoj knjizi spomenuo i objavio ogroman broj ajeta u kojima se objašnjava i ukazuje da je suđenje sa Allahovim dželle veala zakonima od osobina vjernica. Normalno, jer nema imana bez toga, nema islama bez toga, naprotiv, to je od osnove islama. Kao što je Allah tebareke ve teala u svojoj knjizi ukazao da je suđenje neislamskim zakonom, tagutskim zakonom, džahilijetskim zakonom od osobina munafika. Feledi je tebi oni vamen, gajra ni vamila. Onaj koji slijedi, obratite ovdje pažnju na riječ koji slijedi, onaj koji slijedi neko uređenje mimo uređenja Allaha dželevala, o tešrijan, gajra tešrijila, i zakon mimo, odnosno zakonodavstvo, i zakon mimo Allahovog zakona. Keledi ja budu sanen, o jesđudu lil vatan, jeste poput onoga koji čini ibadet kipnehom al betta bi vođhin minil vođu. Među njima nema nikakve razlike, uopšteno, u bilo kom pogledu. Fahuma wahid, te dvije stvari su jedno te isto, vakilahuma mušrikun billah. I obojca nisu mušrici Allahu dželevu. I obojca nisu mušrici Allahu dželevu. Definisali su tahakum sa tri stvari. Prva stvar, okretanje i opiranje, to je kufr. Druga stvar, želja za sudom tagute, kufr. Treća stvar, to je tahakum. To je vraćanje spora, odnosno traženje, rješavanje spora od tagute. Međutim, normalno ova definicija sama je pogrešna. Zbog čega? Zato što kada se nešto definiše, bilo koja suština, bilo koja cilina, kada se definiše, ona se ne može definisati stvarima koje nisu u njoj. Već se definiše i ograničava se u njenoj značenju, odnosno u značenju njene suštine sa onim što nju sačinava. Od njenih ruknova i njenih stubova, Allah haula wa la kuvvata illa. Pa smo rekli da je odricanje, odnosno okretanje i odbijanje kufr bez obzira na preostale dvije stvari, kao što želja za tudom taguta, kufr samo po sebi, bez obzira na ostale dvije stvari, i pod broj tri, samo vraćanje spora tagutskim instancama i samo parničenje, traženje, rješavanje sporova od tagutskih instanci jeste kufr po sebi i nije mu potrebno da ima jednu od prethodne dvije da bi rekli da je ono veliki kufr, odnosno veliki širk, stvar koja izvodi iz vjera Allaha dželle veala, koja se tiče osnove dina. Imaju šubhu, obzirom da imaju pogrešno shvatanje, smatraju da danas može čovjek, znači obzirom da nema danas, kažu, šerijetskih sudnica, kao što je bilo u vrijeme objave riječi kod Allaha dželle veala, njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a nakon što su shvatili pogrešno riječi juridun hoće, oni smatraju da iako ima ova treća stvar, odnosno ovo djelo, iako je neko dozvolio ovo djelo samo po sebi, da nije upao u tahakum koji izvodi izvjere, kako oni kažu, da nije upao u tahakum koji izvodi izvjere. Zbog čega, kažu, takva osoba nije dozvolila tahakum koji izvodi izvjere i nije upalo tahakum koji izvodi izvere, zato što je kod njih tahakum koji izvodi izvere onaj tahakum u kojem se ostvare samo one dvije stvari koje je ona sebi umislila, ijazan billahi dželle. Znači, šta da ima okretanje i odricanje što se neće ostvariti osim u prisustvu šarijata, i druga stvar koju su pogrešno shvatili, kaže, osim da ima ljubav prema onome što radi. Činjenica da su ajeti objavljeni u vrijeme kada su postojale šerijatske sudnice, odnosno da taj dodatak, taj opis postojanja šerijatskih sudnica kod pametnih ljudi, a ne, a kamoli muslimana, nijukom slučaju ne smije značiti ograničavanje Allahovog dželle veala suda samo na sliku, odnosno na opis u pogledu kojeg ili u okviru koje su došle riječi Allaha dželle veala, jer takvi se dodaci zovu kod učenjaka tefsira i učenjaka usula koju da glebije. Znači, dodaci koji nemaju oprečno značenje, dodaci koji nemaju oprečno značenje. Allah, kada je spomenuo taj dodatak, nije htio da istoga šta neko izvlači oprečno značenje. Takvi primjera ima puno Allahu dželle veala knjizi, i kad bi tako ljudi radili, onda bi morali sav šarijat da svedu na situaciju, znači u pogledu tih dodataka koji nema oprečno značenje, na situaciju u kojoj je objavljen šarijat, to je za vrijeme poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Zato jedna stvar koja je bila ibadet samo po sebi nekada u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ona će to biti i prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u vremenu neznanja i umjesto neznanja. Opiranje i okretanje od Allahovog dželle veala suda od osobina munafika, i da je suđenje pred tagutom i htjenje za sudom taguta od osobina munafika, kao što je od osnove islama, a s time neminovno od osobina vjernika, da se potčine Allahu tebareke ve teala, da se potčine Allahu dželle veala u njegovom zakonu, u njegovom sudu, sjedeći poslije sedem onome s čime je došao do Allaha dželle veala.
Tako širk u pokornosti može biti u zakonodavstvu, može biti u sudu, može biti u parničenju, može biti u parničenju. I onaj koji, kao što ćemo kasnije vidjeti, sudi sa tagutskim zakonom, sprovodi šetansko lažno gospodarstvo. Onaj koji ga nameće ljudima je da se parniče pred njim, sprovodi šetanovo lažno božanstvo. A onaj koji dozvoljava ljudima koji se pripisuju islamu bez šubhe prisile da idu tamo i da se parniče, da traže nešto što im Allah nije dozvolio na takav način, takvi ljudi dozvoljavaju da se obožava šetan. I onaj koji dozvolio radi para i radi auta, radi stana, da čovjek ode kod njega da se parniče pred njim, a njegova argumentacija nigdje nema šubha da je shvatio čovjek, da čovjek govori o prisili, pa da ima dokaze, da spominje dokaze, da ima šubhu prisile, mi ga ne bi protekvirili, jer nije shvatio. Ali on nema šubhu prisile, jer on ne shvata osnovu, ta stvar kod njega uopšte nije ibadet sama po sebi. Zato spominje kad imaju šerijatske sudnice, kad nemaju šerijatske sudnice. Kakve veze ima kad imaju šerijatske sudnice? Seđu kipu kad si u vremenu neznanja i kad nema poslanika i muslimana, isto će ti biti ko kad je uradiš u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je u smislu da si širk uradi. Kakve ima to veze? Širk i islam su dvije suprotnosti, ne mogu se sastati niti obje nestati. To je jedna mora da ostane. Onaj koji sudi šetanskim zakonima i sprovodi rububijet pod navodnim znacima šetana na zemlji i nameće njegovo lažno božanstvo na zemlji i krade poslanjeko vjerovjesništvo na zemlji, to je tagut, muta. A onaj kom se pokori riječima ili srcem ili djelima, bilo pogledu zakonodavstva, pisivanja zakona ili suđenja ili parničenja, to je stahakoma, taj mušrik, onaj koji ga obožava mimo Allaha dželeva. Ko su mušrici? Nemoj mi reći, mušrik je židovi hrišćani, kao što rade neki šetani džina i ljudi danas sa bradom do koljena. Mušrik je onaj koji se nije odrekao velikog širka koji ga radi, ili ga radi. To je mušrik, bez obzira kojoj se vjeri pripisivao. To je mušrik u Allahove knjizi. Mušrikun u Allahove knjizi su počinioci velikog širka i oni koji ga se nisu odrekli. I obzirom da je Allahova knjiga, njegovi ajeti općega značenja, i ne prave razliku između mušrika koji se pripisuju islamu i onih koji ne. A mi znamo, svi se pripisuju islamu. I židovi i hrišćani, riječima. I Arab, židovi Musav, hrišćani Isao, Arab Ibrahimu, Ismailu, ali i Saratu Osana. Ne pravi Kur'an razliku između počinioca širka. Pa je ni ja i ti nismo napravili, niti smijemo. A vjeruj mi, nije napravio razliku, ni ulema taguta nije napravila razliku u teoriji. Ali, kada se pokvari ljudska fitra, i kada se napuni srce sa šubuhatima, nejasnoćama i šehalatima i strastima i željama koje nisu u skladu sa Allahovim htjenjem, onda se spuštaju mu skibeti koje Allah spomenuo od želeva, a od njih je da čovjek nema ispravan din, ni dunjavog, ni razum. Dozvoljavaju, draga moja braća i poštovane sestre, da se obožava neko drugi, da se obožava neko drugi mimo Allaha te bareke ve taala. وتوجع في دارنا ومصائب تتدافع هي دارنا دار الرحيم. كاج الله جل وعلا ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا. Oni govore vjerujemo u Allaha i u poslanika. وأطعنا i pokoravamo se. ثم يتولى فريق منهم. A zatim se okreće jedan dio među njima min badi dalik nakon toga, to jest odbija pokornost nakon toga. Jesu li oni mu'minun? Nisu, kaže Allah dželle ve ala, ma ulajke bil mu'minin. Takvi nisu vjerni. Pa im je Allah te bareke ve taala negirao iman zbog ostavljanja osnovne pokornosti Allahu dželle ve ala, njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Walakin kazzaba wa tawalla. Ali je poricao i odbio pokornost. Sura al-Qiyam. Pa je Allah dželle ve ala spomenuo poricanje i odbijanje pokornosti, znači da te dvije stvari nisu iste. Obje su kufr. Poricanje samo po sebi kufr, pa makar se pokoravao, i odbijanje pokornosti na ovakav način samo po sebi kufr, pa makar i priznao istinitost nečega. U suri Lejl, فَاَنْذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّ. Opominjem vas vatrom užaran. لَا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى. U kojoj se neće pržiti osim najnesrećniji. Ko? الَّذِي كَذَّبَ وَتَوَلَّى. Onaj koji je porekao i koji je odbio pokornost. Pa Allah dželle ve ala spominje dvije stvari do opisa. Prvi je poricanje, drugi je pokornost. Zato ćemo kasnije čuti riječi šehu Nisam ibn Tejmija rahimahullahu ta'ala, kada kaže, odnosno u kojem objašnjava, da je sam ovaj i'rad, ovo samo okretanje i odbijanje suđenja pred knjigom, samo po sebi kufr, iako spada u kategoriju ostavljanja, u kategoriju pod navodnim znacima ostavljanja, a kako tek onda, ako se tome doda, i'radetu tahakum, htjenje tahakuma, traženje presuda i parničenje pred drugim zakonom. Rekao, kako tek onda, kad ga tek uradi?
Oni najčešće kada govore o tim razlozima su kontradiktorni. U jednoj to istoj fetvi možemo vidjeti, čak od njihovih šefova, kako oni ih zovu, možemo vidjeti kontradiktornost u samom utemeljenju dozvoljavanja ovoga vida velikog širka. Da li bi taj i taj, da mu ne spominjem ime, kada bi živio u Africi i kada bi gore imao džemat pored onih mušičkih plemena, a zatim već imali sporniki i ne može da vrati pravo osim da se parniči pred nekim tamo tipom starim u gaćama sa onim perjem i sa zubima i sa noktima oko sebe ofarban, šaka zuluga nazovi, koji će da im baca pasulj i da im pali vatru. Da li bi to dozvolio jazan bilahi dželeva? Da im on sudi na njihov način. Nema razlike između evoja. Međutim, danas ljudima se uvuku sekularizam i širk demokratije i lajački sudnica i sudija na način i sa strane sa koje se nema ne nade. Valjda je prevarlo mermer i klima uređaj i kravate i sa koji i ostale gluposti jazan bilahi dželeva. Tako mi Allah te barake wa ta'ala nije se život na dunjavuku zagorčao osim zbog dvije grupe ljudi. A to su svećenici, odnosno učenjaci taguti, pobožnjaci taguti, jedna kategorija i druga kategorija oni koji imaju vlast u svojim rukama, od mušrika i taguti, koji stoje od uvijek u paktu sa ovima. Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kome se dunjaluk suprotstavlja, a mnogi su mu se odazvali, a kome se danas suprotstavlja opet skoro sav dunjaluk osim malog broja gariba, a posebno se suprotstavljaju Ahlu Suud ili kafiri od Ahlu Suud i njihova šetanska ulema koja je zaboravila na Allaha dželle vala pa učinila sebe zaboravi i koji su zaboravili na Muhammeda sallallahu alaihi wasallam pa je učinio Allah da zaborave sebe i koji su otpeli svojim fetvama arapsko polostrvo i umjesto da ga potčine Allahu dželle vala i poslaniku sallallahu alaihi wasallam u pokornosti Allahu dželle vala počinili su ga tagutu od ljudi iz kategorije Moseleme lažova koji su doveli krstaše radići sorta narodsko polostrvo da rade ono što rade. A oni koji su srušili la ilaha illallah, kako oni mogu da budu ulema subhanallah? Tako mi Allah dželle vala, gospodara nebesa i zemlje, onoga koji radi što hoće, uzdiže koga hoće i ponižava koga hoće, i kuša čime hoće, i daje pobjedu vjernicima na kraju, ko nazove one koji su srušili la ilaha illallah ulemom, taj ili ne zna tauhid pa je kafir, ili zna tauhid pa je prkosni kafir i poriče kuranski ajet. Ne može biti od vjernika u njega oni koji će spasiti osim ako je predat njegove voli skroz, njegove vjerskoj voli i njega učini jednim u tome, to jest ono onome što je on od njega tražio vjerom, a to zahtjeva ostavljanje suprotnog, pa makar to suprotno bilo i učenjaci, pobožnjaci, kraljevi i ostali glupaci. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Govore ljudi da vjeruju Allah i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a lažu i poriču sami sebe riječima i djelima. A pridržavanje šarijata Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i sljeđenje njegovog puta vjere neće biti ispravno osim napuštanjem suprotnog, a napuštanje suprotnog je širk, to jeste sljeđenje drugim zakon, suđenje drugim zakonima i parničenje pred drugim zakonima. I kad bi rekli da je širk dove više poznat, a širk tahakuma manje poznat, kažemo ime širka kad god ga uradiš obzirom njegovu suštinu, koja znači saučesništvo nekog Allahu dželle vala u ibadetu, nosi ime Islama u svakom pogledu. A poznatost stvari da li je širk ili nije utječe na kaznu, ne na ime. I zato kada kažu to je tagutov sud, kažemo onda zašto dozvoljavaš da se pred njim sudi kada znaš da je tagutov sud. Me jutri rasule fakat ata Allah. Ko se pokori poslaniku, pokorio se Allahu. To jest pokorite se meni, obožavajući samo Allaha dželle vala i podčinjavajući se samo njemu, kroz pokornost ovom zakonu i vjeri s kojom je poslan. To jest, tada ćete biti muslimani. U la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alaihi salatu wasalam, to jest u osnovi dina, nema to opravdanje u neznanju. Onaj koji ne zna nije musliman, a onaj koji zna, on je prkosnik. Mimo toga što je mušrik ili tagut. A onaj koji ne zna, a sam je kriv za neznanje, on je kafirun džahil. Kafir džahil, kafir neznalica. I ovdje kad kažemo kafir, onda mislimo na kufr, ime kufra za kojeg se vezuju svi propisi kufra na dunjalu koji nagire. Širk i islam su dvije suprotnosti, ne mogu se sastati, niti obje nestati. To je jedna mora da ostane. I zato subhanallah, ja se čudim kako ljudi tvrde za sebe da su muslimani, a još uvijek svojim riječima pokazuju da nisu shvatili riječi la ilaha illallah. Teško je suprotstaviti se većini. Teško.
Zato ljudi svi hrle tamo gdje ima grupa. Ali ja sam zadovoljan i srećan da se ova dava počela širiti. I vidim braću koja shvataju dokaz, kojima gori svjetlo tauhida, koji su srećni, koji pričaju sa osvjećenjem, koji pozivaju, koji su osnaženi, koji su uspjeli da vraćaju, naučili osnove mesela i nešto se one vraćaju. I stoje kao bedem ispred onih koji su sjedili po 10 godina na fakultetima i slično po 5-6 godina i koji ništa nisu naučili. A cilj nam je svatko ko je pogriješio da ga vratimo Allahu dželle vala, a i onoga koji je pogriješio obaveza da se pokaje i da iznese te ubojavu. A oholost neće naškoditi Allahu, a zatim neće naškoditi onome koga Allah inšala pomaže zbog istine i zbog dina koji je kod njega, pogotovo ako iskren. Molim Allaha dželle vala da se osveti neprijateljima ove vjere, jučenicima taguta, čije se ime spomenuo dobro, i da uputi one koji još uvijek nisu progledali ovo svjetlo i koji nisu shvatili, koji ne znaš što traže znanje. Ako naučiš, ako si otišao u školu da učiš znanje i kako se traži znanje, da se kako se razumije znanje, kako se shvataju šerijatski dokazi, kad ćeš se jednom koliko toliko osamostaliti, makar osnovnoj vjere osamostali se, shvataš Kur'an i Sunnet, nisi magarac. Pozivam braću koji me slušaju i ostale i koji zastupaju ova mišljenja da paze na svoje ponašanje i da svojim ponašanjem ne odvrate ljude od ove dare. A ja sam kao ja ovdje kažem pred svima, ja nosim odgovornost samo za ono što kažem i što uradim. Ja nosim odgovornost za ovo što ja kažem i što ja uradim, samo to mi možete prepisati. A molim braću koji drže ovu sob i svu ostalu braću koju su prihvatili ovaj menheđ da se čuvaju svojih postupaka, jer narod će reći prvo, svakako će reći ovo je Ebu Muhammedova dava, ali najveći problem što će se to odraziti na ovu davu, što neće nju prihvatiti. I onda će ovo što mi pričamo, što je Allah dao da bude rečeno od nas, ostati u sjećanju ljudi kao nešto negativno obzirom na postupke naše. Iako naši neprijatelji nama traže da nemanju grešku, ne vide sebi širku u očima, balvan. U svakom slučaju, braće, budite sa Allaha dželle veala i postupajte prema ljudima onako kako bi voljeli da ljudi postupaju prema vama kada ste vi bili u zabludi, kada vi niste bili u stanju da shvatite kad su srca bila slijepa, a svaki od nas je prošao jednog dana i bio u tome i zna kako je i treba više iskrenosti i osjećaja i nećemo živjeti u nekom svijetu iluzija i umišljene savršenosti ljudskim postupcima jer to nema. Savršen je samo Allah žele. I to nam je iskušenje koje nam Allah nametnuo i Allah te barek va tada dao. Budite svjesni toga i nemojte se oholiti sa tauhidom kojeg vam Allah dao, jer onaj koji ti je dao možete ga isto uzeti. Nije ti ga dao ti bolji od drugoga, jer će ga dao da te iskuša, da li ćeš biti zadovoljan ili ćeš biti kafir. Nezahvalan Allahu dželle veala, da se čuvajte. Čuvajte se dobro, da vam ga Allah te barek va tada ne bi uzao. Molim Allah da uputi mene, da uputi drugi preko nas. Wallahu ta'ala alam, akulu kauli haga, wa astagfiru la li volakum, wa astagfiruhu innu wa lakum. هم وغم حيرة وتوجع